Aha, Želim vam dobroveče, dobrodošli u Rex. Večeras ćemo gledati premijeru dokumentarnog filma koji se zove Kad pališ, pali bolje. Ovo je jedan u nizu dokumentarnih filmova u funkciji 92 koji se bavi tematikom ratnih zločina, ali je prvi film u kome o zločinima govore ljudi koji su ga počinili. Oni su ujedno i osuđeni i ovo je zaista izuzetna prilika da oni sami svojim svedočenjem pričaju o onome što se događalo na Kosovu, u jednom selu koji se nalazi nedaleko od albanske granice u regionu Prizrena, 4 km dalje od albanske granice, gde su ubijena 2 albanska civila. Ovaj film su radili ekipa sa 92-ke, muziku je komponovala Nevena Bušica, montažu je radio Vladimir Komnenić, režirali su Ivan Andrijanić i Ivan Stefanović, autor filma je Jasna Jaković. Vidjet ćete i sami, ovaj film otvara brojne teme o kojima ćemo diskutovati kada ga pogledamo. Zbog toga su večeras sa nama gospodin Jovan Buturović, advokat jednog od optuženih koji ćete vidjeti u ovom filmu. Tu je i Nataša Kandić, direktor Fonda za humanitarno pravo, Biljana Kovačević-Vučo, predsjednica Komiteta pravnika za ljudska prava i Vladan Beara, psiholog iz Centra za traumu ratnih veterana iz Novog Sada. Dakle, pogledat ćemo film, pričat ćemo potom onome što smo videli. Ja vas molim da isključite vaše mobilne telefone i da gledate pažnju. Danilo Tešić je iz Beograda, osuđen je za ratni zločin koji je priznao Srbin. Ima ćerku Tanju iz prvog braka koji je sklopio kada je imao 16 godina. Završio je srednju školu za autolimar. Vojnom pozivu odazvao se sa nepunih 20 godina. Znači, znao sam još pre nego što sam otešao da se ta jedinica iz... Neki od autora, mislim da
Dijana Kovačević-Vučov, predsjednica Komiteta pravnika za ljudska prava i Vladimir Peara, psihologa iz Centra za traumu veterana. Prilike vi da postavite pitanja i da komentarišete i film i našu večerašnju diskusiju. Gospodine Kuturoviću, vi ste bili advokat Sergija, nekada ste bili sudija Vrhovnog vojnog suda, bili ste i predsjednik Krivičnog odeljenja suda. Ovaj proces, ovo suđenje je jedan od prvih sudskih procesa kada je reč o Vojnom sudom Nišu za krivično delo ratni zločin. Vi ste učestvovali u samom procesu kao advokat. U čemu je značaj samog ovog suđenja? Uopšte udrži, mislim da je značajno što je time, nadam se, i započeto nešto što je moralo biti davno započeto. Dakle, još 1991. godine, posle slučaja Ovčara, za koji su znali svi naši organi. Dakle, znao je vrhovni vojni tužilac i bio je po zakonu obavezan da pokrene krivični postupak. Znali su starešine jedinice, znali su organi bezbednosti. Dakle, znali su svi oni čija je zakonska obaveza bila da pokrenu krivični postupak za težak ratni zločin. Znali su za sve druge, mnoge zločine koji su se događali na prostorima bivše SFRJ. Ništa se nije prenosilo. I sticajem okolnosti, a rekao bih i da su naterali neki državni organi da rade ono što moraju da rade u svakoj i ove pravno uređenoj zemlji. U vezi s ovim samo jedno napomenu. Ja sam bio branilac optuženog, odnosno osuđenog Mišela Sergija. Nisam bio od početka, nego sam kasnije se uključio. Imao je drugog branilaca i pa su mene angažali. Normalno, ja sam njega branio najbolje što sam znao, što sam mogao. Ovde je karakteristična jedna druga stvar. Istraga protiv ovih optuženih, odnosno osuđenih, pokrenuta je za krivično delo ubistva. Isto je to učinjeno i za Sašu Kvjetina i Dejana Demirovića. To je za onaj masakr u Podgorici, znači kad je ubijeno 19 civila. Pokrenut je postupak pred vojnim sudom, a kasnije je to ustupljeno civilnim organom. Za ovu četvornicu optuženja ja sam lično intervenisao da se prestane sa pravnom lakrdijom i da se to delo kvalifikuje onako kako po zakonu treba, to je kao ratni zločin protiv civilnog stanovništva. Intervenisao sam kod predsjednika Vrhovnog vojnog suda, intervenisao sam kod Vrhovnog vojnog tužioca. I tek je tada, nakon ovoga, Vrhovni vojni tužilac napisao obaveznu instrukciju nižem tužiocu, to je vojnom tužiocu u Nišu, da se ovo prekvalifikuje i da se umjesto za ubijstvo oni terete za ratni zločin protiv civilnog stanovništva. Naravno, ja sam ovo uradio u korist optuženog
izvršenja krivičnih dela za ratni zločin je bila propisana kao maksimalna kazna 20 godina, a za ubijstvo, pogotovo višestruko, je bila propisana i smrtna kazna. Dakle, da se misli da sam ja ovdje intervenisao na štetu svog radnika. I sad se postavlja pitanje zašto ta mimikrija, zašto to se nije išlo onako kako treba i kako je konačno završeno. Ja imam jedno objašnjenje, nemam neposrednih dokaza za to, ali mislim i jedino moguće prihvatilo objašnjenje jeste da javnost ne sazna da je vojska činila ratne zločine. Nego tamo to ćemo prikriti nekim ubistvom koji, hvala Bogu, na ovim prostorima koliko god hoće. Dakle, to je to. Drugo, ja ne bih sada komentarisao ovo. Ja sam, kao branilac, iskoristio sva moguća pravna sredstva, ali našao sam se pred jednom preprekom koja je nesavladana. Naime, za ovo krivično delo i uopšte teška krivična dela, Zakonik o krivičnom postupku predviđa mogućnost podnošenja zahteva za vanredno preispitivanje pravosnažne presude. Zato je bio nadležan Savezni sud. Saveznog suda nema. Novi sud državne zajednice, evo vidite, jedva nekako još je krn, nikako da se formira, ali on prema ustavnoj povelji nema ovlaštenja u krivičnim stvarima. I sad se ne zna ko treba da odlučuje u ovoj zemlji po tom zahtevu za vanredno preispitivanje presude. Vojni sudovi. Dakle, nalazimo se u jednom vlaku. Rok za podnošenje tog vanrednog pravnog sredstva je mesec dana. I ja sam morao, da ne bi propustio taj rok, da napišem taj zahtev Vojnom sudu u Nišu, kom se inače predaje, a za Vrhovni sud Srbije. Eto, to je samo jedna od slika u kakvom se stanju, pravnom stanju nalazi ova zemlja. Dakle, neka prava jednostavno nema organa, za neka prava nema organa koji o njima treba da odlučuju. To ne znam kako da nazovem, ali to je jedno beznačajno. Ja se ovim poslom, krivičnim pravom, bavim više od 40 godina. 28 godina sam radio u vojnom pravosuđu. Otišao sam kad je sve počelo da se ruši, a da sam, eto, sticam okolnosti ispunjao uslove za penziju krajem 1991. I onda sam javno, preko sredstava informisanja, postavio pitanje odgovornosti, odnosno da se pokrene postupak za ratne zločine, jer sam još, dok sam nosio uniformu, imao neka saznanja da se ratni zločini vrše. Kako je to išlo? I u sve ove specijalne sudove, znate, sve to, ja nemam baš veliko poverenje. Jer ono što je osnovno, mislim u čitanju mojih stvari, jeste nespremnost naših, pre svega, državnih organa, naročito policije, a onda, boga mi, političara, da se prizna, odnosno da se pokrene postupak za zločine koje su konkretni ljudi radili. Dok to ne preovlada, u ovoj zemlji nema napretka. Jer za svaki zločin mora da se odgovara. A zločina je bilo napred. Mi se saplićemo sa leševima na svakom koraku. I neki bi udarili u te grobove logov kolac. Jer to nam smeta. Ovog suđenja možda
ne bi ni bilo da nije bilo priznanja Monika Danila Tešića. Priznanje nije uzeto kao olakšavajuća okolnost, naš zakon to ne poznaje, ali neki drugi zakoni drugih zemalja to poznaju. Takođe i praksa u nekim drugim zemljama koji su se ne bilo zločina, poznaje i komisije za različite komisije koje na neki način i amnestiraju počinioce zločina koliko oni to priznaju. Nataša, vi ste se bavili time, da li mislite da bi eventualna promjena zakona i vidjeli smo da je jako puno zločina ima ovde, ali priznanja gotovo i da nema i možda bi bilo i naše pravosuđe efikasnije i da bi smo istinu saznavali celovitije koliko bi priznanje moglo da olakša na neki način presudu. Mi nemamo naše zakonodavstvo ne daje te mogućnosti koje postoje Haškim tribunalom. Znači sporazum sa tužilaštvom, znači priznanje dela i na osnovu toga onda ne samo da je reč možda o blažoj kazni, nego u Hagu ta priznanja donose nove informacije i iznose vrlo često kao u slučaju Srebrenice, reč o priznanju Nikolića, Obrenovića, onda bi donose nove činjenice koje zbilje iznose potpunije na jednu potpuniju sliku ono što se događalo. Kod nas kod tome postoji prema novom zakonu, postoji taj svedok saradnik i na njegovom svedočenju se onda će se zasnivati presude i svojim kriminalom i za ratne zločine. Tako da ovo hipotetički, nezavisno od toga što nema zakonskih rešenja, ovi slučaj ubistva u Šinu, a da podsjetim da je postao slično suđenje za ubistvo isto dvojca staraca braće Parusa Slušice kod Prištine, da se presuda zasniva na svedočenju kolega iz jedinice od kojeg dvojica do kraja ostaju, znači tokom istrage, da se u glavnom pretresu, oni svedoče o tome kako je to izvršeno ubistvo tog dvoje staraca. Znači, takvi slučajevi mogu da se koriste za nešto što je bilo stvaranje uslova za suočavanje sa prošlošću, ali čini se da smo mi još daleko od toga da ovi slučajevi po Šinu i Tego Slušici mogli su i da budu drugačije, da kažem, predstavljeni u javnosti, ali to onda zahteva jednu drugačiju klinu i onda to zahteva pre svega poseban odnos prema žrtvama. I u ovom suđenju za ubistvo u Šinu, staraca iz Šina, kao i za ubistvo staraca iz Sušice, ta suđenja potiču bez ikakvog odnosa prema žrtvama. Mi čujemo ovde tužioca koji ne kaže ništa čime bi pokazao da on na tom suđenju i optužnicom zastupa interese žrtava, da on je tu da traži pravdu za žrtva, ne samo za optuženog. Da se utvrde činjenice, ne samo zbog odgovornosti optuženog, kaže da on zastupa pravdu za žrtva. On kaže o tome kako je to tog suđenja i optužnice ne bi bilo da Tešić nije priznao. Deo koji se zasniva, znači, i na suđenju i na svedočenju koji su osuđeni, pokazuje nešto što stvari treba da otvori jedno razmišljanje, razgovor o tome. Šta to znači kada čujemo i od Tešića i od Sergeja koji kažu da je naredba glasila da oni treba da odu u selo, da je selo očišćeno, da su ostali dvojica
sad trenutno u situaciji da mesecima smo pripremili da slušamo gotovo svakodnevno o tome kako čak i oni koji su optuženi pred Haškim tribunalom da nikad ništa nisu počinili, da su poštovali međunarodno humanitarno pravo i da sve što je rečeno protiv njih i da svaka optužba je važna, što otvorimo to pitanje odgovornosti institucija kao što su Vojska Jugoslavije i policije. Postoji strašno puno činjenica, dokaza, dokumenta, mislim, koji o tome može da se vrlo argumentovano govori i da takvu jednu debatu ne stavimo kao da kažem antisrpsku, nego preko potrebno upravo da bismo mogli da imamo odnos prema toj prošlosti na način koji je u skladu sa onim što se dogodilo i sa činjenicom. To je se možda. Nataša, ja bih da otvorimo i pitanje komandne odgovornosti, to je nešto o čemu se isto radi u ovom filmu. Naši pre svega političari često kažu da u našem zakonu ne postoji komandna odgovornost i time na neki način pokušavaju da opravdaju iz čega su našim tribunalom ne idu tamo. U kontekstu priznanja odgovornosti, posebno komandne odgovornosti, kako vi Biljana vidite ovaj slučaj? Ja moram pre svega da kažem da sam jako potrešena posle ovog filma i da sam zaista doživela ispovest, naročito dva neposredna izvršioca ratnog zločina, koja je jednu jako dramatičnu stvar prava ne samo za nas pojedinačno, za ljude koji se bave konkretno ovim stvarima, nego i za, pre svega za državne organe, za sudove, ali i za jedan sasvim drugi pristup u stvari ratnom zločinu i izvršiocima ratnog zločina, gde se često pribegava onoj formulaciji da je krivac samo jedan i naravno da je krivac samo jedan i krivično pravno može da odgovara samo pojedinac ili grupa ljudi za konkretno delo. Međutim, preko ovog filma se jako dobro u stvari detektuje taj nedostatak primene mehanizma komandne odgovornosti koji po meni postoji u našem pravnom sistemu i za koji je potrebno malo više pravnog znanja i kreativnosti da bi se primenio nego što su naši pravnici u stanju i naše sudije da urade. Sa mnom se ne slažu mnogi pravnici, većina pravnika, mislim da se ne vi, gospodine Maturoviću, ne slažete. Slažem se. Ne, da, u redu. Ja sada pokušavam da dokažem koja vrsta komandne odgovornosti kod nas postoji i ona je definisana u konkretnim krivičnim delima, gde je pre svega odgovoran kao što su ratni zločini protiv genocida, onda ratni zločin protiv civilnog stanovništva, ranjenika, ubijanje ranjenika, zarobljenih lica, gde je prvi odgovoran onaj koji je izdao naredbu, a izvršilac ne. Mislim, odgovoran je ali ne prvi. Zatim postoji komandna odgovornost u krivičnom delu, u onom opštem delu krivičnog zakona, gde je odgovoran svako onaj ko nije preduzeo ono što je bio dužan, znači krivična dela koje se izvršavaju nečinjenjem. To znači da svi oni koji su dozvolili da se dogodi određeno krivično delo, a bili su na poziciji da ga spreče, su odgovorni. To su krivična dela izvršena nečinjenjem i postoji komandna odgovornost koja se prepoznaje u objašnjavanju sa izvršilaštva krivičnih dela, to je podstrekavanje. Po našem krivičnom zakonu podstrekivač, znači onaj koji navodi da je izvršnik krivično delo, ima veću odgovornost nego izvršilac, jer postoji odredba da čak iako nije izvršeno krivično delo, a koje je, na primjer, za koje je predviđena minimalna kazna od 5 godina zatvora, podstrekivač će odgovarati kao da je delo pokušano. To su neki elementi koji govore da i u našem krivičnom pravu postoji komandna odgovornost i da ta komandna odgovornost zapravo kod nas niti može, niti treba da se izvedi. Razlozi zbog neprimenjivanja komandne odgovornosti kod nas su pretpostavljam političke prirode, zato što, slažem se sa Natašom,
nego što smo spremni da priznamo u ovom trenutku da su se desile. U tom smislu, neposredni izvršioci krivičnih dela su u tom stepenovanju odgovornosti zaista najmanje odgovorni. Oni su u nekim situacijama, u nekim drugim državama čak bili proglašavani i za amnestirani su bili, zapravo niko nije osporavao da su izvršili krivična dela, ali su bili amnestirani, se smatralo su oni neka vrsta slepog oruđa u sistemu u kome u ratu koji se vodio i u sukobima kojima su postojali utvrđeno da je toliki stepen odgovornosti ljudi koji su naređivali. Ako uzmemo za primjer Haški tribunal, isto ćemo vidjeti da se stepenuje odgovornost tako da se prebacuje na domaće sudove, odnosno postoji tendencija da se prebaci odgovornost za niže, da kažem, za niži stepen odgovornosti, za ljude koji su manje odgovorni, to se obično smatra da su oni neposredni izvršioci. U tom smislu, mislim da je ovaj film zaista jedno dragoceno svedočanstvo za nas i da će on, nadam se, u budućnosti, kada se bude tek otvorilo pitanje, ono se kod nas još uvijek je otvorilo na pravi način, pokazati svu jalovost pokušaja da se ratni zločini u našoj zemlji prikažu kao, tako da kažem, incident određenih psihopatskih ličnosti ili ekscesi pojedinih kriminalaca koji nisu poštovali naređenje. Mislim da takođe da u ovom filmu postoji jedna veoma indikativna rečenica od potpukovnika bezbednosti koji u svoju odbranu zapravo kaže da ako bi se postupak obnovio, on ne bi sedao sam na toj optuženičkoj klupi. On nije priznao zločin. Znači, nemamo mi tu neku ljudsku samilost u odnosu na njega. Ali rečenica jeste indikativna. Ona govori mnogo više nego ceo film o tome da on zna neke stvari, mehanizam kako se to dešavalo na Kosovu, bolje nego što to uspelo da se utvrdi u tom krivičnom postupku koji je vođen za ovaj ratni zločin. U zavisnosti od toga koliko mi budemo spremni, odnosno sudovi, tužilaštvo pre svega, da se nosimo sa komandnom odgovornošću i sa naredbodavcima, sa pravim naredbodavcima ovog zločina i ovih zločina koji su se odvijali, utoliko će i značaj neposrednih izvršioca i samo jedan više sociološki i više društveni značaj nego što će imati krivično-pravni značaj. I mislim da će upravo ovaj film pristup, pokazivanje zapravo strašnog kajanja koje je Danilo Tešić pokazao posle ovog izvršenog zločina, mnogo pomoći svima nama, naročito ljudima koji se bave ovim stvarima, da na jedan ozbiljniji način krenu da rešavaju, odnosno da utvrđuju krivicu i odgovornost za izvršenje ratnih zločina. Hvala. Da bismo započeli ovu temu odgovornosti, kao što pređemo na psihološku dimenziju samog zločina, gospodine Kulturovića, vi ste sa nečim niste složili sa čim slobodno govoriš? Da, mislim, tu ima nekoliko stvari. Prvo ovo naše pozivanje da, eto, ovi četvorici optuženi generala ćemo mi da su, pa eto, zato nećemo da ih isporučimo. Prvo, naša je obaveza da se isporučuju, znate, mi moramo to da uradimo. Ali, ovo je jedna pokušaj jedne podvode. Jer onda bi,
Jer od više učesnika u izvršenju krivičnog dela naše krivično pravo odgaje samo izvršioca, saizvršioca, podsrekača, pomagača, organizatora zločinačkih udruženja. Van toga nema. Komandna odgovornost je ustanovljena statutom Raškog tribunala. Statut je doneo Savet bezbednosti. Međutim, ne može pravno Savet bezbednosti da donosi propis, ali to je sad jedna druga tema. Mislim, ove propise. Ali, jer statut Haškog tribunala nije međunarodna konvencija. Nije održana diplomatska konferencija da se on usvoji, nego je to jednostavno akt Saveta bezbednosti. Za razliku od statuta Haškog tribunala, rimski statut stalnog međunarodnog suda, koji je usvojen na diplomatskoj konferenciji u Rimu 1998. godine i kasnije ga ratifikovao potreban broj zemalja, on takođe predviđa komandnu odgovornost. Sad, ta konvencija bi nas mogla da obavezuje da u svoj krivični zakon unesemo i takozvanu komandnu odgovornost. Ali, ne bi moglo da se primenjuje retroaktivno, nego tek za slučajeve koji su sve ovo što se ovde dogodilo. Jer komandna odgovornost je odgovornost za delo drugoga. I statut Haškog tribunala propisuje da, pored onog podstrekavanja, naređivanja, podstrekavanja, pomaganja i tako dalje, da je odgovoran, nadređen, odnosno ili vlada ili odnosno konkretni rukovodioci, i u slučaju da nisu znali da se zločin, da učinilac priprema vršenje zločina, da nisu znali da je zločin izvršen, ali imali su ozbiljnog razloga da to znaju. Znate, to je jedno vrlo diskutabilno područje, jer tu se uvodi praktično sistem objektivne odgovornosti. Ali ako je statut, rimski statut stalnog međunarodnog suda to propisuje, verovatno ćemo i mi biti dužni da izvršimo izmene u našem krivičnom zakonodavstvu. Govorili o zabludi, pričali smo o komandama, naređenjima, priznanju. Gospodin Vladan Beara se stalno susreće u svom poslu sa ratnim veteranima, radi u centru za traumu. Kako psiholozi objašnjavaju tu činjenicu da neko ne može da odbije naređenje od atmosferi rata? Kako su vaše iskustva? Što pričaju ljudi koji su u vašem centru? Sad sam se ja došao u mikrofona, sad ja to spuštam. Da. I svoje ljudime govorimo o očekivanjima, pa ćemo da iskoristiti priliku. Ono što, da bih počeo moje izlaganje sa nečem što su moje prethodnici već su naglasili, a to je da se ovde zapravo malo govore o žrtvama, da se žrtve ovde ne vide kao ljudi, da su žrtve dehumanizovane. To je jedan od mojih utisaka i svega ovoga. Dakle, čuje se. Jedan od elementa filma koji bi ja želeo da naglasim je zaista, da moj utisak je da se žrtve ovde zapravo ne vide mnogo kao neko ko je značajan i to je još jedan potvrdan nečeg čime se mi srećemo u praksi, a to je da vidimo da jednostavno kada kreće rat, postoje ozbiljne, rekao bih, psihološke pripreme za
grad, diskoteku, kafić, kako ćete ga vi motivisati da obuče uniformu, jednostavno pokrene se ovdje i ubije neko. Jako su važne psihološke pripreme o tome čini mi se da se nije dovoljno govoreno, ne samo u našoj javnosti, nego u svetskoj javnosti, a mislim da se one dešavaju gotovo sve ratove. Jedna od osnovnih stvari u psihološkim pripremama za rat je dehumanizacija protivnika. Protivnik se potpuno dehumanizuje, obezvređuje se kao ljudsko biće i onda se više ne vidi kao čovek koji ima svoju porodicu, svoju suprugu, decu, roditelje, svoj posao, svoj život, svoje ciljeve, strahove itd. Nego se vidi kao pripadnik druge strane, kao neki terorista, kao neki šiptar, kao neki četnik, kao neki ustaša, komunira ili nešto slično. S jedne strane, to je veoma važno da bi ljudi uopšte se motivisali da učesnici rata, da bi se motivisali da uzmu učešće u međusobnom ubijanju i da bi se motivisali da nastave, jednostavno da to rade dok im neko ne naredi da to prestane. Ako postavimo pitanje da li su oni u tim uslovima mogli odbiti naređenje, moje mišljenje kako se govore, iako ne poznaje ljude, a nekako mogućnost da su mogli odbiti naređenje postoji. Međutim, važno je znati da ratni uslovi nisu zapravo, da kažem, normalni uslovi, to je, ja bih rekao, u psihološkom smislu jedna virtualna realnost. Ne samo zato da su ljudi pripremljeni da protivnike ne vide kao ljude, nego učešće u ratu, predstavljaju se učešće u borbenim dejstvima, dovodi do toga kod većine ljudi, bar do svih, sa svim ljudima s kojima sam ja imao kontakta, imali su učešće u ratu, do toga da se oni susreću sa nekim egzistencijalnim činjenicama života koje u miru prosto postaju skrivene. S jedne strane, vi ste vratno primetili kada autobus prolazi kroz neko mesto pored groblja, da mnogi ljudi u autobusu okreću spontanu glavu, da ne gledaju u groblje. Drugim rečima, mi živeći u miru znamo da smo smrtni, da je smrt svuda oko nas i da svakog trenutka na neki način možemo umreti. Ne samo mi, nego naši bližnji, naši dragi, naša deca. Ali o tome jednostavno ne želim da razmišljam. Kada čovjek ode u rat, kada počne da puca oko njega, kada ginu ljudi, kada krv padne, kada se mozak razleti, onda se ljudi suoče sa tim, ne samo da smo smrtni, nego da svakog trenutka možemo taj svoj život da izgubimo. Na neki način to je jedno iskustvo koje, ja bih rekao, u velikoj meri menja ličnost, životne filozofije i prosto neku psihičku, ajde čak da kažem, možda strukturu čoveka, ako se radi o poslovima iz sredstva pomoći. S druge strane, nije u takvim uslovima zaista je teško sačuvati zdrav razum, sačuvati hladnu glavu i donositi, da kažemo, odluke koje su u velikoj meri razumne, humane, ljudske, moralne, kako hoćete. S treće strane, pitanje koje se tu postavlja kao veoma važno je pitanje osjećanja krivice. Ovdje govorim o emocijama koje se zove krivice. Emocija krivice je jedna od emocija koje se najteže podnosi, izuzetno teško se podnosi, veoma je bolna i ono što je prisutno kod ljudi kada osjeća krivicu, to je pre svega da ublaži te bolne osjećaje, da ublaži tu psihičku patnju koju podnose. Kao takvi, ljudi pre svega kada osjećaju krivicu, prvo imaju potrebu da sebe kažnjavaju iznova, jer kažnjavanjem sebe, samo kažnjavanjem, samo kinjenjem, samo šikaniranjem se ublažava psihički bolni osjećaj. Naravno možete vidjeti ljude, pre svega mislim na mlade adolescente koji se peku cigaru po rukama, seku želeton, flaša i sl. S druge strane, postoje pokušaj da se bolno osjećanje krivice ublaži iskupljivanje, da se ljudi izvole za oproštaj. To funkcija toga nije u meri da jednostavno ljudi stvarno shvataju odgovornost za ono što su uradili, da shvataju puno odgovornosti, da kažemo, na duboki način shvataju šta su uradili, koliko je cilj toga da jednostavno dobiju izvole iskupljaju oproštaj i da se oni sami osjećaju bolje. Tako da tu ne vidim neko zrelo i konstruktivno prihvatanje odgovornosti. S treće strane, ljudi koji osjećaju krivicu često su skloni da uzimaju drogu, medikamente, alkohol, da bi ublažili taj bolni osjećaj. Najzad, ono što se najčešće dešava, a mislim da ste to mogli jasno vidjeti u filmu, to je da se poriče sopstvena odgovornost za ono
Često se dešava, naročito u ratu, da ljudi koji počine neki zločin, počnu da se osjećaju krivi i onda jednostavno kao da kažu pa ja sam loš, ja sam takav kakav sam, ne mogu tu ništa da uradim i onda nastavljaju da čine zločine po stanu. Ali sad da čine sa mnogo manje osjećanja krivice i čini mnogo lakše i jednostavno. I najzad ono što se često dešava to je da kada ljudi osjete snažno osjećanje krivice, skloni su da napadnu žrtvu, okreće svoje osjećanje krivice, osjećanje mržnje, napada onog koga je već napao, napada onog koji mu po znacima navode napija osjećanje krivice. Dakle, čitava spirala, serija zločina se nastavlja. Dakle, ovdje su neke stvari koje bi ja želeo da naglasim ovom prilikom ovdje i mislim da je izuzetno važno što se ovakve stvari dešavaju. Moj utisak je da naše društvo prema ratnim zločinima, prema onom što se desilo, u najboljem slučaju ima jedan individualni odnos. Gospodine Bear, pitala sam vas nešto, pretpostavljam da mnogi ljudi koji gledaju večeras svoj film i o dvojcu mladića koji su postali ubice, kada su otišli na redovno služenje vojnog roka, kažu da oni nikada ne mogli tako nešto da urade, da bi oni odbili naređenje, veruju da su ljudi koji počine zločin takav, su to neki monstrumi ili su to sociopatske ličnosti. Da li je to zaista tako ili ljudi u određenim sticajem okolnosti mogu zaista da postanu zločinci? Pa, ja mislim da više ne bih kada ti postavljaju rekao da možeš to uradiš, možeš slobodno da uradiš, nema ništa se skrivaš. Mi kao ljudi smo mnogo manje slobodno da razmišljamo, moramo da razmišljamo, da prihvatamo odgovornost za izbore koje vršimo i mnogi od nas naših odluka da odlučimo okolje, ono često ne zaista neće život. Ali u ratu od naših odluka da li je neko kome je naređeno u ratu naročito da izvrši naredba u vojsci, naročito u ratu, mora da se izvrši, osim ako ona ne predstavlja slepog oruđa, što su veoma česte situacije bile u koncentracionim logorima, da su sami logoraši izvršavali jako teške zločine i da je to pitanje koje i dan danas uči i filozofije i psihologije i nekoliko puta i u tom odnosu je rekao mnogo što zbog čega se kasnije pokoja, što nije mislio da svrši to pitanje koje će se još izvršavati, a to je u kojoj meri je zapravo njihovo prosuđivanje i mogućnost za prosuđivanje bilo očuvano. I ako to se ne zna, da su imali mogućnost sigurnosti. ja mislim da nisu imali veliku mogućnost upravo za uključenje i zbog takve rata koji je možda dotakle izrazila. Kažem mi sve i da oni se nalazi na Kosovu u jednoj situaciji koja se svakodnevno događa. Oni se različi sela, isteruješ, neki idu u planinu, neki u Albaniju, neki idu u Makedoniju, da se to vide i to vide da naredbe izdaju i u tome užice i sve to vide. Znači, ne postavlja se pitanje njihovog izbora, zato što je to što pitaju da li će, da li ta naredba možda ima posledice izvršenja te naredbe, preko. Moguće, vidimo da ima i pitanje i komentara, ali pre nego što vi dođete na red, da imat ćete prilike postaviti pitanje, ja bih pozvala Jasnu Janković, novinara, reditelj tvoj posle. Pa, ovaj film je nastao na osnovu, odnosno dan obaveznog zadatka praćenja suđenja u Nišu. Povlači kaznu zatvora, ne znam ja šta svega ima da mu nisi služio vojsku, ali stvarno bio pod nekim kaznom. I zatvor, i izgubljanje lišća i tako dalje. 10-15 dana se odjednom našao u jednoj klanici, jel tako? Ovaj drugi je skupljao, mislim, vidio je kako su šestorica koja su išla pored tenka, ne znam, opravdanje, što ih niko im nije kazao